Deveti međunarodni festival dokumentarnog filma Bell Docs 2016 promoviše najnagrađivanije dokumentarne filmove iz čitavog sveta, ali i najistaknutije dokumentariste sa ovih prostora. Festival će se po sloganom Stvarno slobodni organizaciji Kulturnog centra u Šapcu održati od 31. oktobra do 5. novembra. Inače, festival je osnovan 2008. godine, Šabac se sa još 10 gradova iz Srbije uključuje u program Bell Docs Eho prvi put ove godine. U selekciji filmova za Bell Docs Festival žiri se opredeljuje za najnovije ostvarenje iz sveta savremene dokumentaristike, filmove prikazane i nagrađene na velikim svetskim festivalima. Iznad i ispod, Crnjanski, Sonita, samo su neki od filmskih ostvarenja koje će Šapčani imati priliku da pogledaju u okviru festivala. Evo, konačno, Šabac i Kulturni centar u Šapcu se priključuju tom festivalu. Šapčani će u periodu 31. ovog meseca do 5. novembra moći da vide 6 projekcija, jednu projekciju za veče, tako što će biti prikazano 2 srpska, 2 evropska i 2 američka filma, mada su i ove američke i evropske produkcije zapravo koprodukcije, ima više zemalja, više autora koji su učestvovali u stvaranju tih filmova. Meni je posebno zadovoljstvo da mogu da najavim, evo, treći, da tako kažem, filmski period u Kulturnom centru, posle filmova sa Slobodne zone, festivala evropskog filma, sada i filmovi sa Bell Docs festivala i mi zaista želimo da postanemo pravi gradski centar filma i filmske umetnosti u Šapcu. Međunarodni festival dokumentarnog filma Bell Docs 2016 otvorit će ostvarenje Bolšoj Vavilon u ponedeljak 31. oktobra u 20 časova u maloj sali Kulturnog centra u Šapcu. Ulaz na sve projekcije je besplatan.